Pazite, namaz, jedna od najbitnijih stvari u životu vjernika. Ovdje, nažalost, 90% našeg naroda, možda i više, Allah da pomogne, zapostavili su namaz. Namaz za njih ništa ne znači. Treba da je suprotno. Hajde recimo da su zapostavili neke sitne stvari koje nisu toliko bitne, ali ovo je osnova nad osnovama. Ovo je osnova faktički naše divne vjere, naše vjere Islama. Ovo je osnova preko koje se pokazuješ da si sljedbenik i pripadnik dina Islama. Pazite, prva stvar koja je bitnija samo od namaza jeste šehadet. Šta je šehadet? Šehadet je da vjernik izgovori ešhedu en la ilaha illallah wa ešhedu enne muhammeden abduhu rasuluhu. Svjedočim da nema drugog božanstva koje zaslužuje da se obožava mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Znači priznavanje da je Allah subhanahu wa ta'ala gospodar, da je Allah Bog koji se obožava, da nema drugih božanstava. Nakon toga i svjedočim da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem Allahov poslanik i Allahov rob, odnosno Allahov rob i Allahov poslanik. E pazite, ovo su, znači, to je najbitnija stvar. Sa tim se ulazi u Islam. Kad si ušao u Islam, koja je nakon toga najbitnija stvar da bi pokazao da si sljedbenik Islama, da si onaj koji je musliman? Namaz. Nema, znači, preča, zapamtite, nema preča stvar od namaza. Puno puta ja spominjem, ne znam, da čovjek udijeli milijone, da čovjek ne znam ti šta da uradi, napravi džamiju, da sve ti je to dobro, ali namaz ti je preći od toga. Kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, buniel islamu ala hams. Islam je sagrađen na pet stubova. Prvi stub koji je šehadet, prije smo rekli. Drugi stup odmah nakon toga iqametu sala, obavljanje namaza kako treba, uspostavljanje namaza kako treba. Znači, nema igre. Pazite, spominje Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, pita svoje ashabe, o drugovi moji, šta mislite o čovjeku koji ima pored svoje kuće rijeku u kojoj se kupa pet puta dnevno? Da li na njemu postoji nečistoće? Da li na tom čovjeku može se nađe nešto što bi uznemirilo ljude? Kaže Allahov poslanik, kako da ima, a pet puta dnevno se kupa? Kaže Allahov poslanik, takav je slučaj sa namazom. Onaj koji obavlja pet puta dnevno namaz, on ako Bog dinšala nema grija. Jer došlo je u hadisima Allahov poslanika, od namaza do namaza brišu se grijesi. Ako čovjek povezano klanja, Allah subhanahu wa ta'ala mu briše grijehe. A normalno onaj koji će klanjati pet dnevnih vakata namaza, on će se čuvat koliko bude mogo, čuvat će se makar veliki grijeha. Pa i u male neke da upadne, ako Bog inšallah namaz će mu obrisati te njegove grije i neće biti u situaciji da propadne. Također Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kad upozorava koliko je opasno da se ostavi namaz, kaže Allahov poslanik, bejnel kufri wal iman ni terku sala. Između nevjere i vjere jeste ostavljanje namaza. Znači tu se gleda, jesi li vjera ili si nevjera. Ovo upozorenje, mnogo opasno. Zato kod islamskih učenjaka postoji veliko razilaženje za kojeg se mi trenutno nećemo mnogo, znači, osvrćati, nećemo se mnogo tu zadržavati. Da li je ostavljač namaza kafir ili nije? Veliko razilaženje kod islamskih učenjaka. Da li je ostavljač, zbog čega? Pazite, kod ovih, na primjer, ko iz ljenosti ostavi post, koji škrtosti ostavi, ne može da zekat. Nećete naći toliko razilaženja da su rekli sami šunjaci, evo on je kafir, automatski i tako dalje. Ne, a kod namaza ima uleme, pazite, ja ne kažem, to je jače mišljenje, ima uleme koja automatski kaže onaj koji iz lijenosti ostavi namaz, ta je nevjernik. Mnogo opasna stvar. Znači, ne smiješ da dozvoliš da upadneš u tu kategoriju ljudi, nego moraš da se boriš, da čuvaš svoj namaz, posebno oni koji nikad Allahu na seždu nisu pali. Pa znaju li oni da nema više naredbe nakon šehadeta nego te? Ni tu osnovnu, glavnu naredbu nećeš da izvršiš, a hoćeš da se uvrstiš u muslimane. Za vrijeme Allahovog poslanika, mi smo s početka, ako se sećate, u komentaru sure Bekare spominjali koliko su opasni munafici, da zaslužuju najdublji dio džahennema, da će biti kažnjeni posebnim kaznama, da će i tako dalje. Pa opet, pored svega toga, oni su obavljali namaz za vrijeme Allahov poslanika. A šta mislite danas oni koji kažu mi smo vjernici, mi hoćemo u dženet, a nećemo namaz da obavljamo? A munafici su morali da obavljaju namaz za vrijeme Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Također stoji u nekim
predajama da osoba, ovo je upozorenje, ovo nije sad da te neko tera da ti odeš od islama, ne, ovo ti je da dođeš Allahu subhanahu ta'ala, da se vratiš Allahu subhanahu ta'ala. Ljudi, obratite pažnju, niko od vas ne traži da padnete kipu na seždu, da padnete drvetu na seždu, da padnete kravi na seždu kao što padaju Hindusi, da padnete ne znam ti nekom drugom, traži da padneš Allahu na seždu. Ne traži niko da padneš ni hodži, da radi hodže klanjaš, da klanjaš radi, ne, ne, nego da klanjaš ili da se moliš, da obaviš namaz onome koji te je stvorio, onome koji ti je sve podario, onome kome ćeš se vratiti, da podneseš cjelokupni izveštaj šta si i kako si radio na ovome svijetu i da budeš kažnjen, odnosno nagrađen za ono dobro koje si uradio ili za zlo, znači da budeš kažnjen. Zato kažemo, oni koji ne obavljaju namaz, stoji u predajama, da ih čak sve što koriste od Allahovi blagodati, da ih te blagodati preziru, odnosno proklinju, pa kažu danas udišeš vazduh, ti prokletniče, a nećeš da klanjaš. Danas koristiš zemlju, Allahovo nećeš da klanjaš. Danas ti, o prokletniče, koristiš sunce, Allahovo nećeš da klanjaš. Danas ti koristiš zdravlje koje ti Allah dao, nećeš da zahvališ Allahu na tome, nećeš da klanjaš. Danas ti piješ Allahovu vodu koju on stvorio, a nećeš da klanjaš. I onda kaže, proklinje ga to i moli Allaha da ga uništi. S te strane čovjek treba da povede računa, ne smije da se igra sa namazom.